zahvala pripada uzvišem Allahu tabaraka wa ta'ala i neka njegov mir i spas na najdobrani poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, na njegovu častnom borocu, na sve njegove drugove, na sve one koji slijede dobro i sunnje dana, ma abad, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kao što se sjećate, mi smo u našem zadnjem predavanju govorili o historijskom prigledu hijri Resula sallallahu alaihi wa sallam i rekli smo da ćemo ako Bog da večeras govoriti o određenim poukama i porukama koje sadrži poslanikova hijra u samoj sebi. Sigurno da je teško pobrojiti sve poruke, poruke i da se spomene, odnosno hijra Resula sallallahu alaihi wa sallam je najsrpniji izvor pouka i poruka i zasigurno koliko god se čitalo o hijri Resula sallallahu alaihi wa sallam, da će se još više nalaziti pouke i poruke. Ono što je vrijedno spomenuti, dragoma braćo i sestre, da je hijra koja znači preseljenje iz jednog mjesta u drugog. Međutim, kod nas muslimana to znači da se čovjek preseli radi svoje vjere da bi je sačuvao. Da je zasigurnost teška čovjeku. Nije lako da se čovjek iz mjesta u kojem je rođen, u kojem je živio, u kojem je odgajao, u kojem je stekao određena materijalna dobra, vrlo teško je to napustiti i otići u nepoznaticu, kao što je to bilo slučaj sa drugom Resula sallallahu alejhi ve sellem, ali isto tako i sa Muhammedom sallallahu alejhi ve sellem. Jer se trebalo iz Mekke, u kojoj je Resul sallallahu alejhi ve sellem rođen, u kojem se nalazi njegova porodica, u kojem je ostvario određena dobra, trebao da se preseli u Medinu, koja je bila za njega nepoznatica. Pa tako nalazimo da uzvišeni Allah tabaraka ve taala u suri Nisa u 66. ajetu izravnjava po pitanju težine ubijstvo duše ili da kažemo smrt sa ostavljanjem doma. Pa tako kaže Allah tabaraka ve taala: "Velau katabna alehim an iktulu anfusakum am ikhruju min diyarikum ma fa'aluhu illa qalilu minhum." I da su mi njima propisali da oni ubiju sami sebe ili da izađu iz svojih kuća i svojih domova, ne bi to učinilo njih osim malo. I vidite da u ovom kuranskom ajetu uzvišeni Allah tabaraka wa ta'ala je izravnao težinu da čovjek sam sebe ubije ili da izađe iz svoje kuće. I isto tako nalazimo da Resul sallallahu alaihi ve sellem kada je izašao iz Mekke, stao je na jedan brežuljak i usmjerio se u pravcu Mekke i onda je se obratio pa je rekao: zaista si ti najbolja zemlja kod Allaha i zaista si ti najdraža zemlja Allahu tebareke ve taala. I da me tvoje stanovništvo tvoje nije protjerao, ja ne bi stanovao u nekom drugom mjestu mimo tebe. I isto tako se spominje da je Medina imala tešku klimu, a to je da je se ona nalazila groznica i različiti vidovi epidemije, pa kada je Resul sallallahu alejhi ve sellem došao u nju, određeni drugovi njegovi su razbolili, kao što je to bio Ebu Bekr, Ebu Bilal i isto tako sluga od Ebu Bekra. Znači, bilo je teško da Resul sallallahu alejhi ve sellem napusti Meku, da se zaputi u Medinu, međutim kada je to bilo radi Allaha tabaraka wa ta'ala nije mu bilo teško. I isto tako mi moramo znati da je hijra i seljenje iz jednog mjesta u drugog radi vjere, da se sačuva vjera, da je to bio sunnet prijašnjih Allahu i tabaraka wa ta'ala poslanika i ovijesije koji su prehodili našim poslaniku Muhammedu sallallahu alaihi wa sallam. I mi znamo da je Ibrahim bio muhanđir i lud, da su se selili po zemlji Allah tabaraka wa ta'ala kako bi sačuvali svoju zemlju. I to je nama pouka ili poruka da čovjek kada dođe u određena iskušenja, odnosno kada dođe u iskušenje po pitanju svoje vjere i kada bude morao birati između svoje vjere i življenja u određenoj sredini, da će morati odabrati da se iseli iz te sredine kako bi sačuvao svoju vjeru. Možda će to iseljenje nekada biti iz kuće, iz doma u kojem živiš, u kojem ne možeš prakticirati Allahovu vjeru. Isto tako možda će to biti preseljenje samo u samoj tvojoj mahali, u samom tvojom mjestu, u samom tvojom selu. A možda će to nekada zahtijevati da izađeš iz samog grada. Međutim,
Kod Allaha te baraka ve ta'ala je, kod čovjeka je njegova vjera najskuplja i ne treba po tom pitanju se bojati. Ja ću uzvišeni Allah te baraka ve ta'ala zasigurno mu dati oskrbu tamo gdje se preseli, jer je to radi Allaha te baraka ve ta'ala. I možda ćemo mi naći da određene osobe upravo zbog nespremnosti da ostave mjesto svoga boravka radi Allaha te baraka ve ta'ala zapada određena iskušenja, čak više možda njihova vjera u dobroj mjeri oslabi upravo zato što nisu mogli da se iseli radi Allaha te baraka ve ta'ala. Isto tako, kada se govori o hidži Resula sallallahu alaihi ve sellem, mi uviđamo u njoj da se isplepeću da Resul sallallahu alaihi ve sellem, odnosno hidža Resula sallallahu alaihi ve sellem, je protkana sa izvršenjem razloga i pouka. لأجل الحق كم بذلا وكم قاسا وكم عانا وكم قد ذاق في كان سيقول يهيج رسول صلى الله عليه وسلم هنا برد كان da je Resul sallallahu alejhi ve sellem izvršavao razloge, ono što mu je bilo naređeno, isto tako da je Resul sallallahu alejhi ve sellem je se istinski oslanjao na Allaha tebareke ve ta'ala u svojoj hidžri i sve je to popraćao sa dovom da Allah dželešanu omogući da učini hidžu. Isto tako hidža Resula sallallahu alejhi ve sellem je bila popraćena sa određenim mu'džizama. Možda se postavlja, dragom braću, pitanje, sestre, zašto Resul sallallahu alejhi ve sellem iz Mekije do Medine je išao sa Ebu Bekrom i to na devi? I proputovao je 7 ili 10 dana. Zašto Resul sallallahu alejhi ve sellem nije proputao kao što je dobio na Israju na Mirađu? Zašto mu nije došao u Burak i da uzeše tu prevozno sredstvo i da samo sleti u Medinu? Zašto? Allah tabaraka ve ta'ala mogao je to da učini jer on sve na sve kadu. Međutim, želi da se islamski ummet poduči da treba da izvršava povode i razloge za određenu stvar. I isto tako da se treba osloniti na Allaha tebareka ve ta'ala istinski i da to treba se popraviti sa dobom da Allah dželešanu olakša to. Međutim, možda će u samom tom činjenju razloga i povoda doći do određenih mu'džiza po pitanju Allaha tebareka ve ta'ala poslanika. Međutim, kod određenih ljudi možda će doći kerameti. I zato mi nalazimo da je Resul sallallahu alejhi ve sellem kada je se došla mu objava Allah tabarak wa ta'ala da će biti ubijen, da je odmah poduzeo ono što je do njega, pa otišao kod Ebu Bekra. I to vrijeme kada se inače ne izlazi, a to je na podne, došao je maskiran, rekao Ebu Bekra sediku da njegovi ukućani izađu, izašao je na drugi izlaz koji nije glavni izlaz, izišao je po noći, išao je suprotno od Medine, tu je sačekao 3 dana, nakon toga se uključila čitava porodica Ebu Bekra Sidika, po pitanju Hidži Resula sallallahu alejhi ve sellem, nakon toga se zaputio, uzeo je jahalicu i sve je uradio ono što je trebalo. A isto tako upućivao je dovu, a to je kada su došli mušici do pećini u kojoj se on skrio, uputio je dovu, odnosno rekao Ebu Bekra Sidiku, a šta ti misliš za dvojicu sa kojim je Allah tabarak ve ta'ala? Znači, bio je istinski osunjen Allah džele dželalu. I isto tako vidimo da je hidža Resula sallallahu alejhi ve sellem bila popraćena sa različitim vidovima mu'džiza. A to je kada izašao iz svoje kuće, da ga mušici nisu vidjeli, da na njihove glave bacio prašinu. Nakon toga, kada je naišao kod šatora Umu Ma'bed Huzaije, kada mu je došla, kada je uzeo ovcu koja nima mlijeka, kada ga je pratio Suraka i kada je njegov kon propao, i sve su to bile mu'džize. Međutim, mu'džize, kerameti nisu osnova ljudskom životu. On dolazi u iznimnoj situaciji, međutim, je osnovi su njegovi zakoni suneti koji sa kojima čovjek mora živjeti. Pa je tako Resul sallallahu alejhi ve sellem sve to poduzeo i to treba da kažemo biti jedan od sastavnih dijelova našeg života. Da činimo ono što nam je Allah tabarak wa ta'ala naredio, da se istinski na njega oslanjamo, da uputimo dovu Allahu tabarak wa ta'ala i isto tako ako dođe kerame da se u to vjeruje, da se to istinski tumači onako kako je to tumačio Resul sallallahu alejhi ve sellem.
Također, dragoma braću i sestre, islama, hijra ime poslanikova, hijra, uči nas kako inače dušmani ove vjere se međusobno solidarišu po pitanju borbe protiv islama. Čak više uzimaju sebi za savjetnika koji ne bi inače uzimali u normalnim, da kažemo, uvjetima, i isto tako troše svoje vrijeme, troše svoj imetak, ne žaleći da pokušaju da spriječe širenje Allahove tabara koje je dala vjeri. Mi smo spomenuli da su se mušici sastavili, iskupili u Daru Nedve, u njihovom parlamentu, da su donijeli odluku da treba Resul sallallahu alejhi ve sellem da se ubije. Nakon toga su prihvatili savjetovanje prokletog šejtana. Isto tako su se mogli po pitanju Muhameda sallallahu alejhi ve sellem složiti, a to je da treba ubiti Muhameda sallallahu alejhi ve sellem i njegova krv da se da bude raširena ili rasprostranjena po svim plemenima, da pleme Resul sallallahu alejhi ve sellem ništa ne može učiniti. Davali su ili su obećali onome ko ubije Abu Bekra ili Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, dođe sa njima živima, da će mu dati 100 deva. Znači, nisu škrtari niti vrijeme niti metar, težeći da ospore širenje dave, i kako kaže Allah tebareke ve taala: "Va id yamkuru bika alladine kafaru liyuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuka wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin." I kada su spetkarili oni koji ne vjeruju, da bi te bacili u tamnicu, da bi te zatvorili, ili da bi te ubili, ili da bi te protjerali. I oni su spetkarili, međutim, Allah Dželešanu isto tako spetkario, i Allahova spetka je najbolja. Možda će neko reći, ne priliči Allahu tebareke ve taala da spetkari, međutim, taj atribut nikada ne dolazi sam po sebi, već dolazi nasuprot spletkarenja, i to je pozitivnost. Da ne bi bilo da Allah tebareke ve taala ne može ništa da čini naspram spletke mušrika, pa kaže, kada su oni spletkarili i Allah Dželešanu je spletkario, Allah Dželešanu, njegova spletka najbolja. I isto tako uzvišeni Allah tebareke ve taala pojašnjava da oni troše svoj imetak, pa kaže: "Inna ladine kafaru yunfikuna amwalahum liyasuddu an sabilillah fasayunfikunaha thumma takunu alayhim hasra thumma yughlabun walladina kafaru jahannama yuhsharun." Oni koji ne vjeruju, on će udjeljivati svoj imetak da bi odvraćali od Allahovog puta, i oni će ga udjeljivati. Nakon toga će im biti to propast, i oni će biti pobijeđeni, a nakon toga će biti iskupljeni u džehennem. I to je danas očito. Mi vidimo da dušmani ove vjere islama, dušmani sunata Rasula sallallahu alaihi ve sellem, da ne štede niti vrijeme, niti imetak, da se međusobno mogu dogovoriti oni po pitanju islama, iako se mimo toga ne mogu ništa dogovoriti. Da teže da ili baci u tamnicu, ili da nekoga ubiju, ili da protjeraju, ili slično tome. Međutim, nama koji slijedimo Rasula sallallahu alejhi ve sellem i koji slijedimo njegovu knjigu, pa i mi bi trebali da kažemo biti bolji od ovih mušlika koji svoj imetak, svoje vrijeme utrošavaju na batinu. Onda bi čovjek trebao za istinu da još više utrošava i svoj imetak, i da utrošava isto tako svoje vrijeme. Dragoma braćo, kada se govori o određenim poukama i porukama, možemo reći da je žena imala jednu vrlo važnu ulogu po pitanju hidžre. Kada govorimo uopšteno o hidži, mi smo već govorili o Umu Selemi i njenoj hidžri. Međutim, po pitanju hidžre Resula sallallahu alejhi ve sellem, mi smo spomenuli da je Ajša radijallahu anha dala svoj doprinos na taj način što je prenijela hidžu Resula sallallahu alejhi ve sellem kao ravija, da su prenosili od hadisa. I isto tako Esma, čerka Abu Bekra, je dala svoj doprinos na više načina. A to je kada je došao prokleti Ebu Džehel i kada je pitao gdje Abu Bekr, nije mu ništa odgovorila i nije ni znao odgovoriti, pa je on udario u toj mjeri da joj spala naušnica. Nakon toga je došao
Otac od Ebu Bekra je pitao da li vam išta vaš otac ostavio od imetka, pa mu je ona stavila kamenje, prekla određenom, ostavila na nju određenu tkaninu, pa on mislio da je to novac. Isto tako, Esma je bila ta koja je dostavljala hranu Resursu Al-Sarbu i Ebu Bekru dok su bili u pećini. Isto tako je dobila nadiman vlasnica dva pojasa, jer kada je došla, kako smo spomenuli, da je pocijepala svoju haljinu, zavezala, jedan dio sebe, a drugi zavezala, pod riječ Resursu Al-Sarbu Bekra na putovanju. Znači, uloga žene po pitanju hidžre je očita. Ali zato da kažemo, treba žena dati svoj doprinos po pitanju islama, po pitanju izmeta ove vjere i po pitanju drugih stvari. Naravno, to bude shodno načelima islama. A da kažem, jedno najvećih misija koju žena može da čini je to da odgaja buduće generacije, da podučava Allahove tabaraka ve ta'ala vjeri, isto tako da radi u onim zanimanjima koje može, koji se ne suprotstavljaju islamu, isto tako se ne suprotstavljaju nježnoj i nježinoj prirodi kao što je žena. I isto tako, dragoma braćo i sestre, mi vidjamo u hidži Resula sallallahu alejhi ve sellem da je se tu džematski radilo i da je svakom od učesnika od hidžre radio u svojoj specijalnosti, odnosno ovdje gdje je najbolje znao. Pa ćemo naći Ebu Bekr Siddiq je hodio sa Rasulom sallallahu alejhi ve sellem, čitao hidžru. Njegove ćerke su pomagale. Isto tako, njegov oslobođeni rob Amir ibn Fuhejre je pomogao sa ocima i zavećama stavu. Sin Ebu Bekra je donosio obavijesti iz Mekke. Isto tako, Esma su spomenuli da je po pitanju hrane. Isto tako, mušrik koji će kasnije primiti islama, to je Amir ibn Urekid. Isto je tako, bio je vođa, odnosno bio je vodič Resulu sallallahu alejhi ve sellem. Da kaže, iz ovoga se može razumjeti da treba raditi džematski, da svatko treba i može dati svoj doprinos u onom segmentu u kojem on može da dade. I ne treba čovjek po pitanju toga sebe obožavati, reći šta ja to mogu raditi za Allahu tebareke ve taala vjeru, šta ja to mogu raditi za džemat. Moraš toga puno učiniti sa dopustom Allaha tebareke ve taala. Svatko može dati doprinos, međutim, da će doprinos kada bude duboko ubijeđen da radi za Allahu tebareke ve taala vjeru, da daje on doprinos, da će možda upravo napredak ili prosperitet određene zajednice bit će povezan sa njegovim djelom. Ako on zakaže, zakazat će i prosperitet, međutim, ukoliko on dane doprinos, isto tako će zajednica će iti naprijed. Mnogobožci, odnosno mušici Mekke, iako nisu vjerovali u Rasula sallallahu alejhi ve sellem kao poslanika, nisu vjerovali u ono što on poziva, sa čime on došao. Međutim, uprkos tome, ostavljali su kod Rasula sallallahu alejhi ve sellem svoje dragocjenosti. I da kažemo, to je zaista jedan, da kažemo, suprotan stav. Kako da čovjek u kojem ti ne vjeruješ i koji želiš da ubiješ i kojem pometaš u popitanju njegove dave, nisi nikoga našao da osim njega da mu ostaviš ono što se ostavlja za emanet? Pa su tako mušici Mekke ostavili svoje vrijedne stvari koje su ostavili, sam je on bio emin. I zato je Alija ostao da leži u poslu Resul sam da bi od jednih stvari da bi mogao dostaviti te emanete. Kako kaže Allah tebareke ve taala, i mi znamo da te rastužuje ono što oni govori. Znači, govori za tebe, ti si hribat, da si luđak, da si malo uman i slično tome. To sigurno tebe dovodi u to da si ti se rastužiš. I kaže, oni ne utjeravaju tebe u laže, smatraju tebe lažnicom. Već kaže, nepravednici, odnosno nevjernici, zanijeću Allahove ajete. Znači, oni ne vjeruju Allahove ajete, međutim, ne smatraju da je Resul sallallahu alejhi ve sellem lažljivac. I danas se to isto tako ponavlja. Koliko danas ljudi, one osobe koje slijede Resula sallallahu alejhi ve sellem, koje se istinski pridržavaju vjere, kakav je odnos? Isti kao odnos da Resul sallallahu alejhi ve sellem, ti si ovakav, isto plaće, nisi dobro, lijepo, da kasnije. I kada mu dođe određena neugodnost,
kada mu treba dug, kada mu treba neko da se ga posavjetuje, kada treba da kod koga ostavi emana, gdje? Pa upravo kod toj osobe. Jer je to da kažem ono što je istinski njegov stav prema tim ljudima, to je ta fitra, da on zna da ona istina, međutim ne može da prihvati. Isto tako, kada Resul sallallahu alejhi ve sellem želi da se Ebu Bekrom da se uputi u Medinu, Ebu Bekr mu predlaže jahalice koje on pripremao i koje je posebno specijalno hranio za hižu, pa kada Resul sallallahu alejhi ve sellem, ja ću uzeti, međutim pod uvjetom, a to je da ja platim protiv vrijednost za te deve. Nije htio Resul sallallahu alejhi ve sellem da iskorištava sada da ovu nastalu priliku, da iskorištava dobra ljudi, jer je uzvišeni Allah tabaraka ve ta'ala rekao وَمَسْأَلُكُمْ عَلَيْهِ مِنْ عَجْرِ, govoreći o svojim poslanicima, kaže ja od vas, misli se na dostavu Allahove vjere, ne tražim nikakvu nadoknadu. إِنْ أَجْرَ إِلَىٰ رَبِّ الْعَالَمِينَ, i moja nagrada je kod gospodara svih svjetova, misli se na Allah tabaraka ve ta'ala. Iz ovoga se želi da se mi muslimani naučimo da ne težimo za onim što se nalazi u rukama ljudi. Jer na taj način ćeš pasti očima ljudi, neće te uvažavati. Vidimo da Resul sallallahu alejhi ve sellem tako postupio. Nije htio da uzme devu od Resula, od Ebu Bekra, bez nadoknade. Jer ukoliko čovjek bude težio da uzme ono što je kod ljudi, neće ga voliti, neće ga uvažavati. Međutim, ovo nema nikakve suprotnosti kada se trebaju određene nadoknade izdvojiti po pitanju određenih radova. Ne možemo mi sada nekoga obavezati da nam ovdje bude dežurni ili da im radi određene radove za islam, za udruženje, za džemate, kažeš ti radi u ime Allah tabaraka ve ta'ala. Ne, islamski učenjaci su spomenuli to već što je to propis i to dolazi nadoknada za vrijeme da bi se čovjek mogao tu posvetiti. Ne da mu ti plaćaš za Allahu tabaraka ve ta'ala vjeru. Međutim, znači ovo što sam spomenuo nas uči da čovjek bude zahid asketa po pitanju ono što se nalazi kod ljudi. Jer kada bude čovjek zahid kod onoga što se nalazi kod ljudi, zasigurno da će ga oni zavoljeti. Također, drago vam braćo i sestre, hijra Rasula sallallahu alejhi ve sellem nas podučava da su drugovi Rasula sallallahu alejhi ve sellem bili spremni da žrtvuju sebe, svoje imetke, svoje porodice radi Rasula sallallahu alejhi ve sellem. Isto tako da su se radovali kada mogu da nešto učini za Allahu tabaraka ve ta'ala vjeru, odnosno kada mogu da učini za Rasula sallallahu alejhi ve sellem. Mi da kažemo nismo imali tu čast da živimo sa Rasulom sallallahu alejhi ve sellem, da ga vidimo, da za njega klanjamo i slično tome, međutim ostala nam je ta čast da imamo sunet Rasula sallallahu alejhi ve sellem i da ga možemo slijediti. Pa tako nalazimo požrtovanje Alije i Ebu Bekra, iako su mi duboko ubeđeni da bi svi drugovi Rasula sallallahu alejhi ve sellem bili tu na tom mjestu u tom vremenu da bi žrtovali se i požrtovali kao što su oni učinili. Alija je legao posle Rasula sallallahu alejhi ve sellem kako bi imali ubeđenje mušici da je to Rasul sallallahu alejhi ve sellem, izraz sigurno da je njegov život bio izložen ubijstvu. Ebu Bekr Siddik je htio da čini hidžru, međutim Resul sallallahu alejhi ve sellem je govorio sačekaj jer možda da ti Allah dželešanuhu dadne lijepo saputnika više na sebe. Pa kada je došla objava Resulu sallallahu alejhi ve sellem da učini hidžru, kaže i kada je došao kod Ebu Bekra obavijestio, kaže Ebu Bekr, a hoćeš ima saputnika misli se na sebe, pa mu rekao da hoće. Pa kaže, zaplakao je Ebu Bekr Siddik, pa kaže Ajše radijallahu anha, tako mi Allaha, nisam znala da neko može plakati od sreće dok taj dan nisam vidjela Ebu Bekra tako plaće. Znači, Ebu Bekr je stari čovjek, niti plakao. Zašto? Jer mu bilo drago da se druži sa Resulom sallallahu alejhi ve sellem na tom putovanju. Velika je čast, drago vam braćo, da čovjek može da se druži sa Resulom sallallahu alejhi ve sellem 70 dana. Nema nikoga drugog, ti si sam sa njim. Vidiš sunnet kako ga Resul sallallahu alejhi ve sellem prakticira. Možeš nešto učiniti za Resula sallallahu alejhi ve sellem. Dolazi nakon toga pohvala za tu osobu. I kako se spominje, to je jedna od najvećih pohvala za Ebu Bekra, da on sam bio uz Resula sallallahu alejhi ve sellem u pećini. I zato nalazimo da je Ebu Bekr Siddik požrtvovao se
da je išao ispred Rasula sa osam kaj se boja da će doći opasnost ispreda i mislio je za njega kako se boja da će doći opasnost iza njega, da bi ulazio prvi u pećinu, da je štitio Rasula sallallahu alaihi wa sallam. Sve to ukazivalo da, da je Abu Bekr bio požrtvovan za Abu Bekr siti, da je za Rasula sallallahu alaihi wa sallam. I to nas uči, dragama braćo, da treba istinski slijediti sunnet Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. I da treba se za njega žrtovati, da treba svoje vrijeme žrtovati. Jer je to jedna od velikih blagodati Allah tabaraka wa ta'ala, ako te Allah dželle dželaluhu podrijedi da činiš hizmet za sunnet Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. To nije nikakvo umijeće, niti je to kakav trud naš lični, već je to dobrota Allaha tabaraka wa ta'ala koju on hoće, daje kome hoće. I ako te Allah počasti da si sluga za sunnet Rasula sallallahu alaihi wa sallam, zaista je to velika počast i treba se truditi i treba na tome polju raditi. Isto tako, Rasul sallallahu alaihi wa sallam u ovom teškom putovanju nije prestao da čini davu i da poziva ljude. Što je isto tako nama poruka, da trebamo pozivati u Allahu tabaraka ve ta'ala vjeru. I isto tako ne treba se bojati na tom putu i treba iskoristavati te prilike. Resul sallallahu alaihi ve sellem, kako je dobro poznato njegov dijalog sa Surakom ibn Malikom, isto tako na svom putovanju prema Medini sreo je čovjeka koji se zove Burejda ibn Husayn al-Aslami iz plemena Aslam. Došao si sa 10 ljudi da bi uzio nagradu koji su dali Kurejše da ubije Rasul sallallahu alejhi ve sellem. Nakon toga kada je porazgovarao sa Rasulom sallallahu alejhi ve sellem, primio Islam i stavio je sebe i sve ljude i na žali koji se nalazio kod njih, stavio je pod zaštitu Rasula sallallahu alejhi ve sellem i istakao bijelu zastavu da bi ljudi znali da on pod zaštitom Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, pod zaštitom Kurejde. I vidimo da Resul sallallahu alejhi ve sellem iskuštavao to. Isto tako se prenosi da Resul sallallahu alejhi ve sellem na svom putu sreo je dva klanica koji kada je pitao kako se zovete, kaže mi se zovemo dva bijednika. Pa im rekao Resul sallallahu alejhi ve sellem, ne, vi ste dva počašćena, odnosno oni koji zaslužuju uvažavanje, pa su primili islam. To je sunnet Allahovi tabarak ve ta'ala poslanika i vam dobro poznato kako je Jusuf alejhiselam se obnašao kada je bio u zatvoru. Pozivao ljude iako je bio u zatvoru. I zato znači mi trebamo da shodno svojim mogućnostima, svojim znanjem, da pozivamo ljude. Nekada riječima, nekada svojim djelima, nekada svojim uslugama. I vidimo kako je Resul sallallahu alejhi ve sellem spomenuo hadis, znači Burejda je bio počašćen radi svoga ponašanja naspram Resula sallallahu alejhi ve sellem, pa kaže Resul sallallahu alejhi ve sellem hadisu koji je vjerodostojan, koji bilježi Imam Ahmed i Taberani i Hakim, kaže Eslem, znači preme koje se zove Eslem, inače kajemo to je izvodnica riječi koja znači bezbjednost i slično tome, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kaže Allah dželešanu je dao bezbjednost tom plemenu, a kaže što se tiče Gifara, to je plemeno od Abu Bedara Gifara, kaže Allah dželešanu je njima je oprostio. To bi, draga vam braćo, bilo ono što se može u kratkim crtama spomenuti određene pouke poruke hidžre Resula sallallahu alejhi ve sellem. Na taj način mi smo sada prešli smo znači u medijski period. I zasigurno da hidžra Resula sallallahu alejhi ve sellem predstavlja jednu od najvećih prekretnica u istoriji islamskog umeta. Jer sa tim Resul sallallahu alejhi ve sellem preseljava u Medinu. Završava se mekanski period koji ima svoje specifičnosti, ima svoje propise. I onda sa hidžrom Resula sallallahu alejhi ve sellem nastaje medijski period gdje dolazi do objave određenih ajeta, dolazi do objave sura. Isto tako medijski period ima svoje specifičnosti koji se razlikuju od medijski, ima svoje propise koji se razlikuju od mekanski. Isto tako Resul sallallahu alejhi ve sellem izgrađuje džihad, ostaje se islamska država, propisuje se džihad, isto tako propisuju se namaz, hađ, zekijat i sve, slično tome, znači hidžra predstavlja prekratnicu u islamskoj istoriji, kako god mi ćemo govoriti kasnije, kada se Allah tabaraka ve ta'ala poživi o dolasku Resula sallallahu alejhi ve sellem u Medinu, isto tako određene radnje koje je Resul sallallahu alejhi ve sellem poduzeo kada je došao u Medinu. Molim Allah tabaraka ve ta'ala se oboljismo od ovoga što dugo, što smo
الله إخواناً وإلا وأترعنا متى ضمئات من الأرواح إيمان.